Nemoj samo da ne izadunaš, ne zmije, molim. Ne mogu, moram da sednem na prekrat. Od kude ti tako ljubav kabo? Ajde. Posle već. Ponovo to je država, dozvoljno tako. Meri pepe aparat, ti bo nekada tamo. Ovo brzdi. Snimci što bi nam dao da snim. Tako. Ne znam što još vas interesuje. Gdje je usano? Gdje je usano? Dobro, dobro. Dobro, dobro. Imali smo zavis ovdje, ne? Kako je čistili, brisali...